Memorijalni turnir Igrajmo za 16. znak sjećanja na 16 poginulih kolega u bombardovanju zgrade Radio Televizije Srbije 1999. godine od strane NATO-a održava se 17. put za redom. Svoje učešće predstavnici BN Televizije započeli su polaganjem vijenaca i odavanjem počasti poginulima ispred spomenika Zašto, kod zgrade RTS-a. Ovaj memorijalni turnir Igrajmo za 16, pogotovo za porodice poginulih, pošto sam ja predstavnik porodica poginulih radnika RTS-a, čini mnogo. Ova manifestacija okuplja ljude iz celog regiona i kroz njega se mi sećamo ne samo naših žrtava, žrtava ovde poginulih radnika RTS-a, nego svih žrtava u bombardovanju 1999. godine, a takođe i svih poginulih na čitavom ovom prostoru i Republike Srpske i Srbije i celoga regiona. Moje zadovoljstvo, naše zadovoljstvo iz organizacionog odbora turnira Igrajmo za 16, koji se po 17. put igra ove godine, što ste vi, naše drage kolege iz televizije Bijeljine, prvi put sa nama i verujemo da ćemo uz ovo poznanstvo koje smo međusobno razmenili narednih godina biti još veći prijatelji, drugari i kolege. Preko 80 ekipa i nekoliko medijskih kuća ove godine uzelo je učešće na fudbalskom turniru na kojem je po prvi put nastupila i ekipa BN Televizije. Bravo, Levi! Bravo, Levi! Ekipa naših dragih prijatelja, kolega iz televizije BN iliti iz televizije Bijeljine. Dobrodošli. Revijalnim utakmicama u malom fudbalu, skroman doprinos očuvanju sjećanja na heroje profesije dale su ekipe Radio Televizije Vojvodine, Slovenačke i Makedonske nacionalne televizije, Radio Televizije BN, sportski kanali iz regiona, redakcije pisanih medija i domaćini kolege iz Radio Televizije Srbije.